Među svim važnim datumima iz odbrambeno-oslobodilačkog rata neizostavan je i 19. juli, dan formiranja bihaćkih brigada. Aldijana Hadži Hajdarević je na Bihaćkom trgu gdje se večeras održava i završnica manifestacije Dani bihaćkih brigada. Aldijana, večeras imaš i goste. Tako je, Aida. Bihać danas s ponosom obilježava 30. godišnjicu formiranja svojih brigada. Besmrtne i legendarne, 501. slavne i 502. viteške brigade. Tim povodom u protekla tri dana organiziran je niz sadržaja, kulturnih i sportskih, koji su za cilj imali zapravo da podsjete na važnost ovih brigada i njihovu ulogu u odbrani grada, krajine i Bosne i Hercegovine. Kao što si kazala, večeras na Gradskom trgu je završnica manifestacije Dani bihaćkih brigada, koje ove godine po prvi put organizirala radiotelevizija Bihać i kolege novinari iz ove medijske kuće. Večeras od 20 sati na ovom mjestu biće održana svečana akademija, tokom koje će akteri svih tih ratnih dešavanja, posebno sa akcentom na formiranje bihaćkih brigada, govoriti o tim važnim, ključnim trenucima u odbrani. Sa mnom su večeras Mirsad Selmanović, ratni komandant 501. slavne, i Hamdija Avdić, ratni komandant 502. viteške. Evo, na početku ću prvo porazgovarati kratko sa gospodinom Selmanovićem. Kažite mi, po vašem sudu, koliki je bio značaj i uloga bihaćkih brigada u odbrani Bihaća, Krajine i Bosne i Hercegovine? Na današnji dan, tačno prije 30 godina, formirane su prva i druga bihaćka brigada u sastavu Unsko-sanske operativne grupe. To je bilo najjače što je Bihać imao, te dvije brigade, tad u vojničkom smislu. A značaj za Bihać i bihaćki okrug tadašnji je bio velik i te dvije brigade su od čete do bataljona pa do i više od bataljona učestvovali u borbenim dejstvima na svim maltene mjestima zone odgovornosti ili zone odbrane petog korpusa. Tako da ove bihaćke brigade su odbranile Bihać. Dolazilo je iz drugih brigada ponekad četa i tako dalje, ali su ove bihaćke brigade bile daleko tamo više pomoći tim brigadama i tako da su zaslužili praktično tu pomoć ako treba neka četa ili neki bataljon da dođe i slično. Mi trebamo svi biti ponosni što danas slavimo jubilej, a Bihać bi bio gori nego Srebrenica, a to nije bio. Pored svega ostalog i MUP-a i dijela HVO-a, to koji je bio malena jedinica, ove dvije brigade su spriječile da ne bude gori nego Srebrenica. Kako danas gledate sa ovim vremenskim odmakom od 30 godina na te prve dane rata i dane formiranja brigada? Pa gledajte, korektno je reći, ako već je ovo jubilej od tog 19. jula 1992. godine, da su sa ovom brigadom, pored mene, eto ja sam bio taj prvi komandant, komandovali Esad Kuduzović, Senad Šarganović i Sead Duraković za vreme rata. Poslije rata je već druga priča. Dalje, da su tu bili borci sa područja tadašnje opštine Bihać iz mjesnih zajednica, ako bude nekad više vremena i to ćemo pojasniti, kako u prvoj Bihaćkoj, tako i u drugoj. I te dvije brigade su, gledajte, Čerčil je u ratu rekao, kažu nema novaca za to neku vojsku ili nešto, a on kaže pa ima li gdje, kaže ima u Ministarstvu kulture, tamo prosvjete i to. Kaže to ne diraj, jer što ćemo ratovati ako ćemo uništiti kulturu, to mora biti. Znači, narod je imao svoje brigade, Bihać je imao svoje brigade, jake brigade. I, pazite, nije umjetnik džaba napisao voljele se dvije sestre. Evo.
O tome ćemo evo razgovarati. Hvala vam lijepo sa gospodinom Hamdijom Abdićem. Gospodine Abdiću, vi ste komandovali 502. Viteškom brigadom o kojoj se i danas zaista u cijeloj Bosni i Hercegovini s posebnim pijetetom govori. Kako vi gledate na taj period? Ko su bili branioci Bihaća koji su bili dio vaše brigade i koji su to najsjajniji trenuci 502.? Pa prije svega želim svima da čestitam i građanima i bivšim borcima. Godišnjice su 30. godišnjice ove dvije brigade. Ko su bili branioci, ko su bili vojnici brigada? Pa to su bili od učenika do profesora, od radnika do doktora, ljudi svih profesija. Mi smo, oni koji nismo znali, nismo nikad ni pomislili da ćemo biti vojnici. Tako ljudi su odbrali ovaj grad i ovaj kanton i ovu zemlju. Ja naravno sam ponosan na sve ono što smo radili, zato što smo radili sa sviješću, bez činjenja prema drugom zlo. Mi smo branili svoje krajeve, svoje kuće, svoj grad i onam da kažem da iz ove dvije brigade nema ni jedan vojnik da je procesuiran, da je kažnjavan po pitanju zločina i tako dalje. I to je prije svega naša velika, velika vrijednost. Najviše što smo mi uradili to je da smo ipak sačuvali teritoriju, da smo sačuvali narod. Vidjeli smo danas koje prošle žrtve genocida, ljudi koji su pobijeni, koji su zatvarani po logorima, tamo gdje naš narod nije uspio da složi odbranu. Mi smo tamo pobijeni, djeca, žene, svi vjerski službenici. Znači, nije birat. Ovdje gdje smo se organizirali, gdje smo pružili otpor, mi smo sačuvali državu. U kakvom obliku, u ovom kojem jesmo, ali jesmo u jednom obliku i naravno dalje svi ostali da se bore za nju. Hvala vam lijepo za ovaj razgovor. Svakako ćemo kasnije još porazgovarati. Cijenjeni gledalci, treba reći da je Dan Bihaćkih brigada jedan od iskreno najvažnijih datuma, historijskih datuma vezanih za odbrambeno-oslobodilački rat. Oslobodilački put Bihaćkih brigada trasiran je herojstvom ratnika ovih brigada. Njih skoro 800 je položilo svoje živote za grad Bihać, za slobodnu Bosnu i Hercegovinu. Više od 5000 je bilo ranjenih samo u 501. i 502. brigadi. U proteklih 30 godina mogu slobodno kazati da se Bišćani s ponosom sjećaju tih dana i istinski poštuju doprinos branilaca 501. i 502. kada je u pitanju odbrana grada Bihaća. Ukoliko nema pitanja, toliko od Sabine Jušića i Eldijane Hadžihajdarević sa Gradskog trga u Bihaću.